Acceleron, tehnologija zaštite semena. Acceleron je tehnologija tretmana semena, koja kombinuje tradicionalna rešenja, kako hemijska, tako i biološka, u cilju zaštite mlade biljke od patogena i stimulisanje njenog početnog razvoja, pomažući da se postigne ujednačenost i veći prinosi. Uopšteno govoreći, uzgajanje kukuruza je relativno jednostavno. Međutim, postoji dosta vremenskih i ekoloških izazova, kao što su suša ili patogeni koji mogu izazvati gubitke. Da li ste znali da prirodno prisutni minerali u zemljištu doprinose rastu biljke? Pažljivim posmatranjem otkrivamo čitav ekosistem života mikroorganizama. Dinamično okruženje prepuno interakcija koje su presudne za rast biljaka. Jedan od ovih sistema je svet mikoriznih gljiva, koje čine 20 do 30% biomase koju proizvode zemljišni mikroorganizmi. Ove gljive mogu da stupe u interakciju sa korenovim sistemom kukuruza i poboljšaju njegovu sposobnost da apsorbuje hranljive materije i vodu kroz proces koji se zove mikoriza. Acceleron rešenja za seme pomažu biljci da iskoristi bogatstvo zemljišta. Zamislite da biljke dobiju veću masu korena, čime bi se podstakao njihov rast. Acceleron sadrži LCO, tip signalnog molekula koji stimuliše klijanje spora gljivica i omogućava da mikrorizne gljive uđu u ćelije korenovog sistema kukuruza. Mikorizne gljive počinju da kolonizuju i zatim stupaju u interakciju sa površinom korenovog sistema biljke, povećavajući funkcionalnu masu korena. Na taj način, biljke dobijaju pristup većoj površini zemljišta, a time i većoj količini hranljivih materija i vode u porama zemljišta koje su im ranije bile nedostupne. U našem sledećem eksperimentu procenili smo nivo kolonizacije mikoriznih gljiva na korenu i efekte simbioze. Naš cilj je bio da uporedimo performanse tretiranog semena. Obojeni delovi korena su posmatrani pod mikroskopom kako bi se odredio intenzitet formiranja mikorize u svakom korenovom sistemu u zavisnosti od tretmana. Ovde je jasno vidljiva arbuskularna mikoriza, sistem razmene između biljke i mikoriznih gljiva. Što više arbuskula, to je veća razmena između biljke i gljive. Acceleron tehnologija zaštite semena pomaže da se prirodni potencijal bolje iskoristi. Proces koristi biološku formulaciju da podrži početni razvoj biljaka i ujednačenost useva, čime se postižu veći prinosi. Pored očuvanja životne sredine, primjena Acceleron tehnologije doprinosi i ekonomskoj održivosti i na taj način omogućava da savremena proizvodnja hrane bude u skladu sa svim principima održivosti. Precizna poljoprivreda je jedan od načina za postizanje toga. U našem sledećem filmu saznajte više o Bayerovom digitalnom rešenju koje vas podržava od setve do žetve.